Gospođo Šnele, da je participativno budžetiranje projekat koji sprovodi naša opština jako zanimljiv građanima i da su se odmah u prvom naletu jako interesovali. Kako je sada kada je ova godina u pitanju? Ove godine je interesovanje veće. Imamo negde oko 460 sugrađanina koji su predložili svoje projekte. Od toga, znači, ukupno je 112 projekta, znači da su građani više njih glasa predlagali isti projekat. Od tih 112 projekata komisija je odabrala 6 koji će ići na anketu i onaj koji bude imao najveći broj glasova prilikom anketiranja, jedan ili dva u zavisnosti od visine sredstava koje ćemo opredeliti u budžetu, ići će na realizaciju 2017. godini. Ove godine smo malo drugačije birali projekte, od ponuđenih projekata birali projekte tako što smo ih vezali za namenu, znači imamo iz one koji su kulturno-istorijskog karaktera, zatim naučno-edukativnog karaktera, iz energetske efikasnosti i infrastrukturne projekte. Odabrane su 6 projekte, ja ću da pročitam koji su to projekti. Izgradnja spomenika srpsko-francuskog prijateljstva povodom 100-godišnjice oslobođenja Pirota u Prvom svjetskom ratu, a to je oktobra naredne godine. Nabavka štedljivih solarnih klupa, to je punjač za mobilne telefone. Saradnja sa Centrom za promociju nauke, znači program Mobilni planetarijum. Uređenje svih autobuskih stajališta i formiranje kućica zaštita od padavina na istoj, na kružnom putu Poljska-Ržana selo Izvor, asfaltiranje 5 poprečnih sokaka u ulici Vojvode Momčila između kućnih brojeva 75 i 155 prema selu Gnjilan i 6. projekat je sređivanje puta od izmeštenog Lukanjskog groblja do vikend naselja Grmlje na Zavojskom jezeru. Znači, to su 6 projekata koje je komisija odabrala i koji idu na anketiranje. Anketa će se obaviti 10. i 11. na gradskom trgu i u periodu od 11. do 18. moći će građani da glasaju u uslužnom centru. Onaj projekat koji ima najviši broj glasova ići će u budžet za narednu godinu, ako to bude projekat čiji je niža vrednost, da tako kažem, moguće da će ići i dva projekta i naredne godine.